Brojnim novinarima se najpre obratio Slaviša Koke za predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, koji je zahvalio predsjedniku UEFA, koji je našao vremena da posjeti naš savez, istakavši da je saradnja sa Unijom na visokom nivou. On je rekao da se razgovaralo o mnogim bitnim stvarima koji će doprineti daljem uspješnom razvoju fudbala u Srbiji. Ovo je jedan važan i veliki dan u našoj zemlji i u Fudbalskom savezu Srbije i svi ljudi koji igraju ili učestvuju u određenim radnjama u fudbalu. Aleksandar Čeferin je na početku podsjetio da je Fudbalski savez Srbije mnogo pre nego je postao predsjednik UEFA podržao njegovu kandidaturu, što je dokaz da su ljudi u savezu mudri u diplomatiji. Istakao da je Srbija sportski velika zemlja sa sjajnim rezultatima, ali da je najveći problem u infrastrukturi. A meni je drago da smo danas dobili ličnu garanciju od predsjednika vlade da će da u narednih nekoliko dana država milion evra za izgradnju veštačkih terena po Srbiji, a ujedno i obećanje da će da financira izgradnju nacionalnog stadiona u Beogradu ili negdje tu. Prvi čovjek Evropske fudbalske federacije je rekao da se Uniji u ovom trenutku ne razmišlja o regionalnoj ligi, a i ako do nje dođe neće biti ugrožena nacionalna takmičenja. Što se tiče učešća 48 reprezentacija na svjetskom prvenstvu, smatra da je to za UEFA dobro jer će stvoriti mogućnost da veći broj selekcije igra u završnici. Kao poseban problem Čeferin je i ovoga puta istakao borbu protiv huligana na utakmicama. Stvar je u tome da mi predsjednicima vlade, ne samo vašem, nego svim predsjednicima vlade ili države u državama gdje postoji taj problem, jasno kažemo da samo fudbalske organizacije ne mogu da se bore protiv huliganizma. Bez pomoći države tu se ne može ništa. Na kraju, Slaviša Kokeza je uručio Aleksandru Čeferinu plaketu Fudbalskog saveza Srbije i dres reprezentacije naše zemlje, na što je predsjednik UEFA uzvratio poklonom za Kokezu.